Evo, upravo smo potpisali sporazum o slobodnoj trgovini između Republike Srbije i Evroazijske ekonomske unije. Izuzetno važan sporazum za nas, sporazum koji otvara tržište od 183 miliona ljudi. Srbija je do sada imala sporazume o slobodnoj trgovini sa Ruskom federacijom, sa Belorusijom i sa Kazahstanom. Ovim takođe imamo u taj sporazum praktično dodajemo i Jermeniju i Kirgistan. Ono što je važno da pomenem svima onima koji kritikuju i kažu da ovo nije ekonomski nego politički sporazum, upravo zato što smo već imali sporazum o slobodnoj trgovini sa ove tri članice, moram da kažem da je ovo unificirani sporazum. Dakle, od kada je osnovana Evroazijska ekonomska unija, princip je da ne postoje više sporazumi o slobodnoj trgovini pojedinačnih zemalja članica sa drugim zemljama članicama, već sa celom unijom. Tako da, da mi ovo nismo uradili, ne bi praktično mogli da imamo ni dalje sporazum o slobodnoj trgovini sa Ruskom federacijom, Belorusijom i Kazahstanom. Pored toga, dakle, ovde imamo i dve velike i važne zemlje i mogu da kažem da smo uradili dobar posao u pregovorima, zahvalnosti i svim partnerima iz Evroazijske ekonomske unije, zato što smo dobili još neke dodatne olakšice, beneficije, još neka tržišta otvorena za srpske proizvode. Meni je važno da kažem da je u vreme kada svet sve više teži, nažalost, protekcionizmu, Srbija ostaje posvećena slobodnoj trgovini, saradnji i razvoju u našem interesu, u interesu naše zemlje, naše privrede, naših građana i naše konkurentnosti. Iz toga i proističe ovaj današnji sporazum koji smo potpisali. Mi to pokazujemo, čini mi se, svakodnevnom našom politikom i na političkom i na ekonomskom nivou. Ja sam danas pomenula da je Srbija ponosna što smo u avgustu postali članica Azijske infrastrukturne investicione banke, što sam ja upravo u Japanu razgovarala, imala jako dobre razgovore sa Japanskom bankom za međunarodnu saradnju. Malo kasnije imamo ovde razgovori sa predsjednikom Upravnog odbora Evroazijske razvojne banke. Dakle, sve ono što može nama, našoj privredi, našim kompanijama, za naše građane da znači otvaranje većih tržišta, boljih prilika, boljih mogućnosti, mi ćemo kao Vlada Republike Srbije to i uraditi. Dakle, zaista mislim da je ovo istorijski i značajan dan i ovo tržište od 183 miliona ljudi za sve naše kompanije, na kraju krajeva za sve investitore koji dolaze u Srbiju. U Srbiji proizvode preko 51% su srpski, imaće ovo tržište, tako da i mi kao zemlja postajemo još konkurentni. Hvala vam. Da li sporazum pravi problem Srbiji na putu ka Evropskoj uniji? Apsolutno, Brisel se oglasio danas. Apsolutno ne, ne pravi nikakav problem. Brisel je danas još jednom to potvrdio. Dakle, ovo je ekonomski sporazum, nije politički sporazum. Mi kao zemlja imamo i u okviru i pod sporazumom stabilizacije i pridruživanju koje imamo sa Evropskom unijom, imamo pravo na sporazume o slobodnoj trgovini sa međunarodnim organizacijama i sa pojedinačnim zemljama do trenutka kada ne uđemo u Evropsku uniju. U tom trenutku mi moramo da raskidamo sporazume o slobodnoj trgovini sa svim trećim zemljama, odnosno sa svim drugim međunarodnim organizacijama. Ali do tada imamo pravo i ja mislim da je u interesu Srbije da imamo što više ovakvih sporazuma o slobodnoj trgovini. Takođe, mislim, i to sam jasno rekla, da ovo nikako nije u suprotnosti sa našom evropskom politikom. Ja mislim da je ovo komplementarno sa našom evropskom politikom i sa našim evropskim putem. Zašto? Zato što je u interesu Evropske unije da ima ekonomski jaču, razvijeniju Srbiju, konkurentniju Srbiju, bolje kompanije, bolji životni standard naših građana. Svakako, sporazum o slobodnoj trgovini sa Evroazijskom unijom će nama pružiti takve šanse. Dakle, apsolutno mislim da je komplementaran sa našim evropskim putem i potpuno jasno nije u suprotnosti sa sporazumom o stabilizaciji i pridruživanju.